Grad Tuzla dobio je gender akcioni plan za period 2024-2027. godina. Vijećnici gradskog vijeća su ga na današnjoj sjednici usvojili jednoglasno. Asi Ređić, pomoćnik gradonačelnika za službu za sport, mlade i socijalnu zaštitu. Zadnji gender akcioni plan koji je grad Tuzla imao 2013-2016. godina, mi već 8 godina nismo imali gender akcioni plan, ali smo radili mnogo toga na unapređenju rodne ravnopravnosti i institucionalne podrške i unapređenju rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou, i to mnogo znači. Zbog toga, to je jedan od razloga zašto je ovaj akcioni plan veoma kvalitetan. Radili smo ga u saradnji sa Gender centrom Federacije Bosne i Hercegovine i cijeli proces je u okviru projekta Europska unija zaštitu ljudskih prava i sprečavanju diskriminacije u Bosni i Hercegovini u okviru IPA 2 predpristupne podrške Europske unije Bosni i Hercegovini koji realiziraju Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, Gender centar Federacije, Gender centar Republike Srpske. Gradonačelnik Zijad Lugavić je prošle godine u martu donio odluku o pristupanju izradi gender akcionog plana grada Tuzla za 2024-2027. godinu i obećao je Komisiji za ravnopravnost spolova grada Tuzla da će grad Tuzla do kraja godine imati gender akcioni plan usvojen. Veoma nam je drago i sad ćemo krenuti sa implementacijom ovog akcionog plana. Rusela Halilović, članica Komisije za ravnopravnost spolova u ime Kluba samostalnih vijećnika i članica radne grupe za izradu gender akcionog plana, njegovo usvajanje smatra epohalnim. Nakon 10 godina Tuzla dobija jedan strateško bitan dokument. Za mene je ovo, ja ne znam kako nazvati, mislim, prvo sretna sam što sam dio i komisije, a i radne grupe. To vam, gender akcioni plan vam predstavlja, kao što sam već i rekla na vijeću, to je strateški dokument, strateški ciljevi, programi i mjere za ostvarivanje ravnopravnosti spolova u svim oblastima društvenog rada i života. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla usvojeni su još između ostalog odluka o izmjeni i dopuni odluke o kreditnom zaduženju grada Tuzle te odluka o pristupanju prvoj izmjeni regulacionog plana prostorne cjeline Sjenjak 1 i prostorne cjeline Sjenjak 2.